Taj elaborat je na 120 strana i to je sveobuhvatan činjenični elaborat postojećeg objekta gdje je on snimljen iz svih uglova arhitektonski kako s polja tako i unutra. A također su opisane i umjetnine i on je potpuno studiozan i polazna osnova za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju pomenutog objekta. Mi smo na osnovu elaborata i direktive iz Zavoda za zaštitu spomenika izvadili umjetnine i deponovali na sigurnom mjestu koje će kasnije da se restauriraju ili da se na osnovu tih skica i tih umjetnina koji su izvađeni i deponovani urade nove umjetnine, odnosno ti duberozi koji su od velikog značaja, a koji su radili majstori iz Debarske čuvene škole. Mi smo početkom ove godine nastavili saradnju i nastavili aktivnosti na izradi projektnog zadatka. Urađen je nacrt projektnog zadatka za Belu Mačku i prema nacrtu tog projektnog zadatka po njihovim instrukcijama, a naravno sa našim odobrenjem, buduća namjena, prevashodna namjena budućeg objekta koji će, ja mislim da se i izgradi u naredne 4-5 godine, je da bude muzej Ćilimast. I to će biti jedinstveni muzej i reprezentativni objekat ne samo za grad Pirot, već i za Srbiju i mogu slobodno da kažem i za ovaj deo Evrope. Mi smo trenutno zadnjih mjesec i pol dana zbog ove situacije sa koronavirusom obustavili aktivnosti i fokusirali se na rješavanje problema koje nosi koronavirus. Ali jučer sam se čuo sa direktorkom i oni su također zavod je redukovao svoje aktivnosti i zamolio je da u toku sljedeće nedelje potpišemo ugovor za izradu projektno-tehničke dokumentacije sa zavodom i da se na osnovu tog projektnog zadatka koji je urađen krene sa izradom. I ono što je značajno da će nam Zavod za zaštitu spomenika iz Niša biti co-partner na kandidovanju projekta za prekograničnu saradnju i upravo zbog značajnosti objekta, a i partnera koji će zajedno sa nama konkurisati kod IPA fondova, očekujemo i da dobijemo velika sredstva, a prema preliminarnim podacima, jer objekat treba da se ruši, i da je iz temelja na osnovu elaborata i projektno-tehničke dokumentacije izgradi novi, košta će, bit će veliki iznos te izgradnje, odnosno rekonstrukcije tog objekta, nekoliko miliona eura prema preliminarnim projekcijama će koštati.